Zdravstveni sistem Crne Gore značajno je napredovao protekle godine, a ono što je najavljeno u decembru, kada je našu zemlju posjetio vođa istraživanja Evropskog zdravstvenog potrošačkog indeksa Arne Bjomberg, danas je izvanično prezentovano. Crna Gora je napredovala od pretposlednjeg, to jest 34. na 25. mjesto. Dakle, veliki skok za 9 mjesta i, kao što rekoh, najveći prošle godine od svih rangiranih zemalja. Ova evropska kompanija, koja procjenjuje efikasnost zdravstvenih sistema na starom kontinentu od 2005. godine, to radi na osnovu 46 indikatora. Ministarstvo zdravlja angažovalo ih je da njihovi eksperti ukažu na probleme u našem sistemu i edukuju zaposlene, a nadležni su ispoštovali sve njihove preporuke. Uspjeli smo da listu čekanja za zamjenu kuka, vrijeme čekanja za zamjenu kuka smanjimo na mjesec do dva, da nema više liste čekanja za operaciju katarakte. Uspjeli smo da nema više čekanja liste čekanja za pregled kod dječjeg ortopeda. Također smo uspjeli da magnetna rezonanca ne bude želja, već stvarnost koja se realizuje u okviru mjesec dana. Iako u Ministarstvu zdravlja tvrde da nema liste čekanja za pregled kod dječjeg ortopeda, Hrapovića smo upitali da li je tačno da je prošle nedjelje nekim roditeljima rečeno da njihovo dijete na pregled može doći tek za nekoliko mjeseci. To je podatak koji je bio tačan. Preduzeli smo odgovarajuće mjere i aktivnosti sa kliničkim centrom Crne Gore i umjesto do tadašnje jedne ambulante koja je bila nedeljno, sada se svakodnevno obavljaju specijalistički pregledi u ortopedskoj ambulanti dječje bolnice, odnosno Instituta za bolesti djece. Također se angažuju ortopedi iz drugih sredina koji dolaze da pomognu. Ministar zdravlja je također, odgovarajući na naše pitanje, kazao da je upoznat sa situacijom u Nikšićkoj opštini, gdje hitna služba na gotovo 80.000 stanovnika funkcioniše sa samo jednim vozilom. On je istakao da su još prije godinu obezbjeđena 24 savremena reanimobila, te da je na direktoru Zavoda za hitnu pomoć Saši Stefanoviću da ih ravnomjerno rasporedi. U razgovoru sa Stefanovićem saznao i da Nikšić nema problem sa vozilima, već sa nedostatkom kadra.